Na dženaze onima marhumima koji ste vi nazvali iz sela jel. Vjerovatno ste vi primijetili, ja sam ubijeđen, da mi ipak idemo nekome na dženazu. Jel tako? Ne znam. Nekome odemo, nekome ne odemo. Jel tako? Ne znam. Ne se. Ne bojte na drugom vajka, evo je naš. Jedan stano. A zašto vi, da se ne bi vi s nama zbližili? Nema problema nikakve, mi ćemo se s nama zbližiti uvijek. Ne, zašto vi niste s nama bliski? Da se mi ne bi, da se mi pridužimo. Barak Allah, je vam lijepo ovdje? Je vas ko dira? Maša, gledajte nešto. Mi kažemo, mi nijukom slučaju ne bježimo od naroda. Niti smatramo muslimane neprijateljima. Naprotiv, volimo ih i poštujemo ih onoliko koliko nama Allah Đelešanu naređuje i njegov poslanik da je volimo i poštujemo. Jel u redu? I želimo sa svijetom na najljepši način da se ophodimo. Jel u redu? Međutim, vi smatrate sebe muslimanom i smatrate sebe da mi oprostite Vlahom. Kako sebe smatrate? Ja se smatram muslimanom. Odlično. I ja se smatram muslimanom. Je li samo dovoljno da se insan smatra muslimanom? Ili je neophodno da praktikuje ovu vjeru onako kako mu Allah Želešanu nalaže njegov poslanik? Neophodno je da mora musliman koji sebe smatra muslimanom da ovu vjeru živi. Da je oživljava shodno ajetima iz Allahove knjige, shodno naredbama našeg pegambera, sallallahu alaihi wa sallam. Maša Allah. Ako budu muslimani, ti koji sebe smatraju muslimanima, oživjeli o to, oživjeli ajete iz Allahove knjige, živjeli po propisama šarijata, mi kažemo, ehlen ve sehlen, dobro nam došli, i odmah ćemo sa vama kako god hoćete. Vodite nas gdje god hoćete, mi za vama idemo, ne ispred vas. Ne mi vas da vodimo, nego mi iza vas samo nas vodite. Međutim, o čemu se radi? Radi se o tome da oni koji sebe nazivaju muslimanima, Allahove propise krše danju i noću. A nas, samo malo, nas ružnim imenima nazivaju. Dozvoli mi, nisam završio. Dakle, psuju Allaha, jer ga psuju? Jer ga suju pomauče u dan? Tako je. Samo malo. Jer piju? Tako je. Jel se kurvaju da mi oprostite na izrazu? Tako je. Jeli radi lopovluke svake vrste? Tako je. Idu li na seždu, padaju li u džami? Ne idu. I onda kažu, hajte ba, sa nama, što se od nas odvajate? Jok, vi ste se odvojili kad ste počeli Allahove propise da kršite. Samo malo, mora jedno. Zbog čega vi... Nemoj me sad prekidat, Habibi, živ bio. Nisam ti još odgovorio. Sad ću odvojiti. Dalje, kaže, zašto ne idemo na dženaze ili nismo prisutni na dženazama, tako je. A na nekima jesmo prisutni. Kako to da pravimo sad neke razlike? Jedno znam. Odlično. Jedno znam. Mi kažemo ovako, Habibi. Ko ne klanja Allahu, tom se ne klanja. Ko ne spušta seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje, taj nije dostojan. Da mu musliman dođe koji pušta svoje čelo na seždu, da mu klanja dženazu i moli da mu Allah Đelešanu oprosti. Sve je u pravu. Ali zbog čega ovako? Nemoj me prekidat, živ bio. Još ti nisam odgovorio na ono što sam pitao. Jel može? Može. Dobro. Mi kažemo shodno, ovo ne govorimo iz svoje havi.
iz glave nešto da izvlači. Biću najveći vehabija. Ne moraš ti budi musliman, Habibi, ne moraš ti biti to što si rekao. Ne, ne. Neću biti veći vehabija, ja na svijetu, ja ću biti naj... Ali samo da vas, ja vas slušam, a biću najveći vehabija na svijetu, ja. Ja vas poštijem, zbija, vidio čovjekova, njega volim ko moje djece, njega i ovo tamo, ovo i tamo, pravo njega. Završi ti to, prosi. Završi. Neka, pusti ga. Reste. Zbija vas ja poštijem. Raspuštenac, ha bio hudovac, a počini blud. Dakle, oženjen, ha nakon toga bio hudovac, ha raspuštenac, počini blud, takav se šta? Ubija. Kamenuje se do smrti. Ne ubija se pištoljom, ili metkom, ili sabljom, u osolake smrti. Kamenu. Nego se kamenuje, bacaju narod, okupi se, rupom mu iskopaju, srpaju u rupu, bagerom iskopa, u rupu ga stave i odozgu narod baca kamenje na njega. Zašto kažu? Zato nek svaki dio njegovog tijela osjeti bol kao što je svaki dio njegovog tijela uživa u ožitku kada je tim zinalog. I ovako je isto sa ženom. Udata, habila nakon toga raspuštenica, habila nakon toga udovica. Zašto? Već što kaže se, probali su već tu. Doćim po pitanju neoženjenog i neudate. Postoji razlika. Neoženjen i neudata udaraju se koliko? 100 bičeva. Javno kažnjavanje. A zatim se protjeruju iz tog rodnog kraja na godinu dana. Samo zamenjeno. Je li ovo u redu? Znači, djevojka, raspuštenica, udata, žena, ona je jasna. Samo razumijemo malo. Po pitanju, pazite sada, nagovaranja maloljetnice u islamu da počini blud. Da odrastao, sad momak dođe i sad maloljetno dijete, curica. I on ju nagovori da ću ti, ne znam, mamo, te tamo se i počinje sa njom blud. On se, braćo moja draga, kažnjava sa 100 udaraca i proganja se ili se ubija? Ubija se. Zbog čega? Zato što je ovdje obrlatio maloljetno dijete koje ne poznaje te stvari. Nema ovdje znači kažnjavanja sa 100 udaraca ili protjerivanja. Ili izmjerice financijske. Jok, ovdje se šta? Da pojasnimo. Maloljetno. Zbog čega? Zato što je maloljetno. Koje nije znači, koja nije dobila menstrualni ciklus. U islamu je punoljetnost ovako. Ona djevojčica koja ne dobije menstrualnog ciklusa, ona se smatra maloljetnom. Kad dobije menstrualni ciklus, smatra se u šarijatu punoljetnom, a ne kad napuni 18 godina, kao što je to u takozvanom građanskom pravu u Bosni i Hercegovini ili u drugim zemljama, da se razumije. Treće, kaže, mehr se daje prije stupanja u odnos ili... Je li brak ispravan ako se ne ispoštuje mehr prije odnosa, dakle sa zakašnjenjem? Dobro. Znači ono što je poznato od mehra. Znate šta je mehr? Mehr je znači njenčani dar koji se daje prilikom sklapanja braka. Ima takozvane dvije vrste mehra. Mehr mu'ajjel, odnosno mehr koji se daje unaprijed, ima mehr mu'ajjel. Onaj koji se daje znači šta? Sa zakašnjenjem, odnosno tokom samoga braka. Je li u redu? Ovaj koji je, onaj mu'ajjel, onaj što se daje prije stupanja u bračnu zajednicu, odnosno prilikom sklapanja bračne zajednice. To je ovaj što se daje odmah. Daniješ ga, odnosno sklapa se brak. Mora biti šta? Onaj koji se ženi, onaj koji se udaje, mora biti njezin veli staratelji, mora biti svjedoci, mora biti tako znala svega, ili kako se već daje, privatan gotov. Tad se odredi količina mehra i isplati se mehr. U redu? Prije samog stupanja u bračnu zajednicu. Dobro? Ima druga vrsta koja se daje nakon što se sklopije bračni ugovor, ali se dadne tokom samoga braka, kad bude htio, kad bude mogao da isplati. Ali mu prilikom spolnog odnosa, kada bude imao prvi znači spolni odnos sa tom osobom, biva obavezom da ga isplati. Biva obavezom da ga isplati.
Jer, ako se razvede sa njom prije, znači samog spolnog odnosa, onda pripada njoj koliko? Koliko? Pola. Pola mehra. Ne čita. Međutim, ako se ugodi spolni odnos, onda biva obavezno se isplatiti šta? Čitav. A šta su radili ovdje naši? Dovede ženu da mi oprostite, spava sa njom, pa je 3 mjeseca udara i onda je pošalje svome ocu gore, recimo u Humce, ne znam nijađe. Primjer, da se, jeste me razumjeli? Nema ništa, ni što će mi. Ja. Od staratelja, ko mora biti? Mora biti otac. Ako nema oca, ima amidža. Odnosno djed, ovako ide, djed. Ako nema djeda, nema oca, nema djeda, ima brat, nema brata, ima amidža, nema amidže. Znači svi bliži koji nema nikoga, onda preuzima odgovornost na sebe šta kadija, odnosno šerijatska sposobna osoba prihvata od starateljstva. Ono neko mora biti. Mora biti. To me zanimalo. Zato što kaže Allah poslanik sallallahu sallam, la nikaha illa bil veli. Nema bračne zajednice, nema braka osim uz staratelja. Proučiti, jedno to je moj mehter, hajdi more. Joga ti, moraš odriješiti kesu. Jer tada nisu imali šta da jedu. Siromašno bilo. Nije imao železnog prstena u kući. Zamislite, stanje tog čovjeka kako je bilo. Komad železa donese da dade mehra, nije imao. Pa kaže Allah, poslani sa sveme, onaj, znaš šta je, kaže, znam, neka kaže, proučio je to i to, kaže, to je mehra. To su specifični slučajevi. Ne znam da se mi vežemo za to, hajmo, jo, a braćo Arapi, Arapi ne dadnu meher, braćo moja draga, pasite, kaže, hoću stan, kompletno opremljen, hoću pola kile zlata i hoću 10.000 eura. Ja, ja, pa se slika, pa se ti razvedi sa njom.